Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji rasvetlili su tešku krađu izvršenu krajem avgusta i uhapsili 43-godišnjeg BŽ iz Stare Pazove koji se tereti za ovo krivično delo. Sumnja se da je on nasilno otvorio putnički automobil marke BMW koji se nalazio ispred jedne kuće na području grada i odvezao ga u nepoznatom pravcu. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić kaže da Priština želi da na predstojećim izborima na Kosovo i Metohiji budu izabrani oni Srbi koji ne bi zastupali srpske interese, već bi bili pod njihovim uticajem. On je naglasio da Priština koristi razne metode da ostvari svoj cilj, te je tako zabranjen ulazak na Kosovo i Metohiju srpskim zvaničnicima tokom kampanje, dok je Srbima koji nemaju kosovska dokumenta zabranjeno da glasaju. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić kaže da Priština želi da na predstojećim izborima na Kosovo i Metohiji budu izabrani oni Srbi koji ne bi zastupali srpske interese, već bi bili pod njihovim uticajem. On je naglasio da Priština koristi razne metode da ostvari svoj cilj, te je tako zabranjen ulazak na Kosovo i Metohiju srpskim zvaničnicima tokom kampanje, dok je Srbima koji nemaju kosovska dokumenta zabranjeno da glasaju. Potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović razgovarao je danas sa ambasadorom Republike Turske Tanju Bilgićem o nastavku saradnje dveju zemalja u oblasti unutrašnjih poslova. Oni su ocenili da su bilateralni odnosi Srbije i Turske dobri u svim oblastima, a posebno u oblasti bezbednosti. Ministar finansija u vladi Republike Srbije Siniša Mali sastao se danas sa direktorom Kancelarije Svetske banke u Srbiji Stevenom Ndegvom, sa kojim je razgovarao o aktuelnim projektima koji se sprovode sa tom međunarodnom finansijskom institucijom i daljoj podršci započetim reformama. Poslanici Skupštine Srbije raspravljaju o predlogu zakona o računovodstvu, o kontroli državne pomoći, izmenama i dopunama zakona o reviziji. Cilj predloženih zakona je podizanje nivoa kvaliteta finansijskog izveštavanja u Srbiji, što je jedan od preduslova za stvaranje boljeg poslovnog ambijenta u zemlji, za podsticaj razvoju domaće privrede i privlačenje potencijalnih stranih investicija. Vojvodina ima ogroman potencijal za razvoj turizma, ali on nije iskorišćen na adekvatan način, poručio je danas ministar Rasim Ljajić i dodao da će država pokušati da primeni model razvoja turizma koji ima Mađarska, inače partner ovogodišnjeg sajma turizma u Novom Sadu. Za više od 1.500 učenika i studenata sa teritorije opštine Stara Pazova i ove godine iz budžeta lokalne samouprave izdvojeno je oko 40 miliona dinara, ne bi li im se olakšalo oko prevoza na putu od kuće do škole i fakulteta i nazad. Za oko 150 učenika romske nacionalnosti iz drugih društveno osjetljivih kategorija, opština Stara Pazova u potpunosti refundira mesečnu cenu karte tokom školske godine, dok su srednjoškolci sa ove teritorije koji se školuju u jednoj od tri srednje škole u Staroj Pazovi oslobođeni plaćanja u iznosu od 80%, a popust imaju i studenti u iznosu od 50%. U Novoj Pazovi sinoć je svečanom dodelom zahvalnica završena ovogodišnja manifestacija Dani doseljenika, koja ima za cilj čuvanje uspomena na naseljavanje ovog mesta i obeleženo je 75 godina Nove Pazove. Mesna zajednica uručila zahvalnice kao priznanje za izuzetan doprinos u afirmaciji i promociji Nove Pazove u oblasti sporta Đorđu Grubiću, Mladenu Vunčiću, Danilu Vukeliću i Daliboru Punišiću, u oblasti kulture zahvalnice Kulturno-umetničkom društvu Mladost i Omladinskom kulturno-umetničkom društvu Sveti Sava, kao i udruženju umetničkom Nova Pazova, a posebno i javno priznanje pripalo je svešteniku Miletu Jokiću, koji je tu proveo 40 godina, kao i predsedniku opštine Stara Pazova Đorđu Radinoviću za doprinos u razvoju Nove Pazove. U dokumentarnom filmu koji je prikazan videlo se da Nova Pazova neprestano Nova Pazova neprestano razvijala, tako da je posle 75 godina veliko mesto u koje dolaze kompanije iz celog sveta, rekao je Željko Mađarević, predsednik Saveta mesne zajednice ovog mesta. Prema njegovim rečima, u Novoj Pazovi prema poslednjem popisu ima 18.700 stanovnika, a nastavlja se sa velikim investicijama poput zamene LED rasvete, izgradnje trenažne hale i povezivanju industrijske zone sa međunarodnim autoputom.
Kulturni događaj na teritoriji Staropazovačke opštine i ovog meseca obuhvaćeni su u kulturnom informatoru koji izdaje Centar za kulturu Stara Pazova, dečiji muzički festival Mini Tini Fest, koji je već postao tradicionalan događaj u Staroj Pazovi svake jeseni u Centru za kulturu, s ponosom ističu u prvi plan, jer postaje punoletan i svake godine ne gubi, već dobije na kvalitetu i brojnosti na programu. I on je 12. oktobra. Bećarac Fest je drugi festival koji će se održati već 5. oktobra, dan pre toga u galeriji Mira Brtka. Biće otvorena izložba malog formata Udruženja likovnih umetnika primijenjenih umetnosti i dizajnera Srbije, a 21. oktobra izložba Koreni. U oktobru će biti održana opštinska smotra likovnog stvaralaštva, dva pozorišna festivala, Ćirini dani u Novoj i pozorišni lovor u Staroj Pazovi, gde je poštovaoci pozorišta 24. oktobra očekuje komedija Idealna polovina. Na velikom platnu svoju premijeru u obe Pazove i Starim Banovcima imaće hit film Vojna akademija 5. Vice šampionke države odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove u subotu započinju novu sezonu u Superligi Srbije. Odbojkašice Jedinstva će utakmicu protiv odbojkašnog kluba Beograd odigrati u hali u ulici Branka Radičevića sa početkom 18 sati. Sutra iznad većeg dela malo da umereno oblačno, suvo i hladno, minimalno od 6 do 10, maksimalno dnevno od 12 do 16. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.